Preduzeće za promet i usluge u poljoprivredi, Zeleni hit, pored semena, sadnog materijala, sredstava za ishranu bilja, opreme za plastenike i drugih proizvoda, proizvodi i balkonsko cveće i biljke u saksijama različitih veličina. Ovo preduzeće isporučuje i neožiljene reznice različitih vrsta muškatle i sufrinije. Koristimo mikrobiološke preparate, različite trihoderme, različite baciluse, da kod biljaka razvijemo indukovanu sistemičnu otpornost. Takođe koristimo i biološku zaštitu. Naročito je kod cveća balkonskog problematičan trips, ali i bela leptirasta i vaši. Zato ovde koristimo predatorske insekte kao što su svirski majt, kao što su orius, odnosno tripor L. I na taj način stvaramo populaciju korisnih insekata, zbog čega muškatla, kada je hobisti i profesionalci za profesionalne vrtove odavde odnesu, imaju cvetanje i fantastičan porast i razviće sve do kasne jeseni. I po tome je Zeleni hit u cveću veoma poznat. Profesor Momirović kaže da preduzeće ima odličnu saradnju sa nekoliko holandskih firmi, pre svega sa Schneiderom, ali i sa Dehakom, od koga dobijaju sadnice muškatli iz serije Toskana. Posebno ističe saradnju sa velikom svetskom kompanijom Bikincamp. Pošto smo sada u introdukciji i novih vrsti, vidjet ćete i Celoziju Cristatu, iz reznice je jedna serija Kelos, izvanrednih boja, izvanrednog porasta. Imamo dalije po čemu smo poznati i tu su više serija, ne samo Dalijeta i Dalijeta Surprise, nego imamo i Labelu, imamo i neke nove serije u ispitivanju. Potom, klasično u Surfini, u Calibrahoji, u interspecies hibridima između Petuni i Calibrahoje i u svim ostalim cvetnim vrstama, zaista imamo jedan asortiman koji možemo da se ponosimo i svi vi koji ste zainteresovani za saradnju, bilo oko kupovine sadnog materijala, bilo oko kupovine gotovih matičnih biljaka ili pak oko ostalih repromaterijala koji su neophodni za gajanje cveća. Sigurnost kupcima da će dobiti najprofesionalniju podršku od strane firme Zeleni hit pruža biološka zaštita i saradnja sa Biokontrolom i Kopertom, kompanijom koja se bavi biološkim sistemima zaštite, opremom za monitoring i praćenje brojnosti štetočina.